Novinari Centra za istraživačko novinarstvo u Bosni i Hercegovini tačno godinu dana su istraživali i prikupljali podatke o utrošku sredstava iz tekuće, odnosno budžetskih rezervi, koji su namjenjeni za hitne i neplanirane troškove, i to sve na nivou Bosne i Hercegovine, entiteta, kantona i Brčko distrikta. Ali više informacija ima moja sagovornica, novinarka Centra za istraživačko novinarstvo Selma Učan-Barlić. Do kakvih ste tačno podataka došli istražujući trošenje ovih sredstava? Pa mi smo u prethodnim 12 mjeseci prikupili podatke o tome koliko državne, entitetske, federalne i kantonalne institucije izdvajaju novca iz budžetske rezerve, kome ih daju, na koji način daju, u kojim iznosima. Ono što smo mi otkrili u svom istraživanju jeste da zbog neuređenih pravila, uopštenih kriterija, nedovoljno preciznih definisanih zakona, političari i vlade mogu da troše ta sredstva da kažemo na način na koji oni smatraju da treba. Dakle, procedure i pravila su toliko uopšte i nejasno definisane da mi sada imamo situaciju da oni raspolažu tim sredstvima na način da ih dodjeljuju udruženjima koja vode njihove stranačke kolege, funkcioneri koji obnašaju vlast, uposlenici institucija, prijatelji, poznanici političara. Zatim, osim toga, smo vidjeli da neke udruge se osnivaju, traže novce iz budžetske rezerve, organizuju događaje na kojima političari, funkcioneri, rukovodstvo stranaka dolaze, promovišu se. To se dešavalo i u vrijeme predizbore, dakle u vrijeme predizbornih kampanja. To sve građani plaćaju svojim novcima, a neuređena pravila daju funkcionerima mogućnost da tim sredstvima raspolažu na takav način. Zbog toga niko ne može da bude kažnjen, jer im je to dato. Dakle, to im je dato na raspolaganje. Osim toga, zbog tih neuređenih pravila smo također pronašli kroz prikupljanje tih setova podataka, smo pronašli da smo tako novcem iz budžetske rezerve pomagali izbor za mis, plaćali smo organizaciju događaja u takmičenju u pečenju jagnjadi, plaćali smo takmičarki koja je učestvovala u jednom pjevačkom programu. Mnogo novca je potrošeno na hranu, piće, alkoholna pića, pečenja. U nekim slučajima mi nismo bili sigurni da su neki od događaja manifestacija koji su trebali da se održe od tog novca, da su uopće održani. Tu je sve jedan neuređen sistem, jedna oblast u kojoj zaista ima jako mnogo problema. Institucije nemaju sve mehanizme ili nemaju uposlenike koji mogu to da kontrolišu. Tako da smo mi u ovom našem istraživanju, u kojem smo najveći dio zapravo vremena potrošili prikupljajući podatke, u onom drugom dijelu manje vremena u kojem smo analizirali te podatke, odlazili na teren, došli do ovih nalaza koji su poprilično zabrinjavajući kada se radi o trošenju sredstava. Oni koji dobiju novce često nisu radi ni da kažu na šta su ih potrošili, samim time oni uopšte ne vide da je njihova obaveza da moraju da pravdaju potrošenje tih sredstava institucijama, a kamoli kada ih novinari pitaju. Pa smo imali situacije da ljudi ne žele da kažu na šta su potrošili pare, kako su ih potrošili, govoreći ko ste vi da to ispitujete, ne dajući uopšte odgovor kako su, zašto nisu ta sredstva pravdali ni institucijama. S kojim ste se problemom najviše susretali i koji je to iznos novca koji ste vi upratili? Dakle, mi smo prikupili podatke koji se odnose na skoro 184 miliona koliko je u posljednjih 5,5 godina potrošeno iz budžetske rezerve. To je ta cifra, a što se tiče problema, najveći problem jeste pristup informacijama, jer institucije koriste sve dostupne, sve raspoložene mehanizme da nam zabrane pristup njima. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu za BHT1. Čuli smo, evo dakle, ogromna sredstva su potrošena, netransparentnost je glavni problem, a mi ćemo, kako stvari stoje, i dalje nastaviti plaćati sve ovo što je kolegica Učan-Barlić nabrojala.